Uoči Dana državnosti Rumunije, koji se tradicionalno obilježava od 1. decembra 1918. novoimenovani ambasador Rumunije u Crnoj Gori, Ferdinand Nagy, organizovao je svečanost u Podgorici. U svom obraćanju Nagy je kazao da taj datum predstavlja trijumf rumunskog naroda nakon vjekovnih borbi i žrtava za stvaranje nacionalne ujedinjene države. Sticanjem nacionalne države, rumunska nacija se obavezala na zadatak da efikasno koristi svoj kreativni kapacitet koji je doveo do brzog napretka u ekonomiji, nauci, obrazovanju i kulturi. Pozdravljajući zvanice, ambasador Nagy je ocenio da je Crna Gora značajno napredovala u procesu evropskih i evroatlantskih integracija. Snaženje stabilnosti i procvat ekonomskog i demokratskog razvoja ključni su prioriteti koji se, kako kaže, mogu postići samo kroz te procese. Stoga Rumunija snažno podržava crnogorske aspiracije ka Evropskoj uniji i NATO-u i voljna je podijeliti svoje dobro, ali i loše iskustvo i ekspertsku pomoć tokom pregovaračkog perioda. Na ceremoniji obilježavanja nacionalnog praznika Nagy je uručio nacionalni orden za zasluge načelniku štaba Generalštaba, pukovniku Zoranu Lazareviću, koji je taj orden primio u ime Vojske Crne Gore. Tom prilikom pukovnik Lazarević je kazao da duboko vjeruje u prijateljstvo te dvije zemlje, koje je nesreća rumunskih državljana u kanjonu Morače još više zbližila. Često u životu biva da se prijateljstvo među ljudima, prijateljstvo među državama i među narodima stiče u srećnim okolnostima. Ali se često i dešava, nažalost, da se potvrđuje i dokazuje u nesrećama. Lazarević je također uputio zahvalnost predsjedniku i narodu Rumunije, što na taj način cijene napore bezbjednosnih snaga Crne Gore učinjene prilikom ukazivanja pomoći građanima Rumunije u njihovoj nesreći.